Čuli smo kako nas vreme očekuje i videli danas. A najbolji posao kojim možemo da se bavimo u životu jeste da budemo humani. Sve ostalo dođe. Humanitarna organizacija 28. jun pomaže srpsku zajednicu i nealbansku godinama unazad kroz razne projekte. Novi projekat do godine u Prizrenu je naša današnja tema i ja razgovaram sa koordinatorom humanitarne organizacije 28. jun za Kosovo i Metohiju, sa Predragom Ristićem. Dobro jutro i hvala što gostuješ za jutarnji program televizije Gračanica. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo, novi projekat, vi ste koordinator. Malo ljudi zna o ovoj organizaciji. Čisto da uputimo šta to sve radi 28. jun na Kosovo i Metohiji. Organizacija 28. jun je humanitarna organizacija koja je registrovana 2011. godine u Kanadi. Cilj ove organizacije je pomoć porodicama, to je socijalno ugroženim porodicama, pomoć porodicama koje nemaju nikakva primanja. Također imamo pomoć i bolnicama i ustanovama kojima je ta pomoć neophodna. 28. jun je inače jedina humanitarna organizacija sa Zapadnog Balkana koja je ove godine dobila konstitutivni status pri Ujedinjenim nacijama. To znači da naša organizacija više nije obična humanitarna organizacija, već organizacija koja može da u svojstvu svoje države lobira za neke međunarodne odnose. I kakav je to novi projekat do godine u Prizrenu? Ovaj naslov je privukao pažnju svih medija u centralnoj Srbiji. Pa može se reći da. Do godine u Prizrenu je inače nastavak akcije No Kosovo in UNESCO. To je inače digitalna kampanja koja ima za cilj da prikupi 200.000 potpisa koji će 29. novembra, to je 29. novembra će biti održan govor o stanju kulturne baštine i očuvanju srpskog kulturnog nasleđa na Kosovu i Metohiji pred Ujedinjenim nacijama u Ženevi. Do tada će biti predat kompletan foto i video materijal sa svim prikupljenim potpisima. Sve to sa ciljem da se međunarodnoj zajednici prikaže kakvo je trenutno stanje na Kosovu i Metohiji, šta je sve uništeno u zadnjih nekoliko godina. To je znači taj politički deo akcije. Također taj govor, pored toga što će dokumentovati i čuvati u njihovoj arhivi, bit će prikazan i na njihovoj radio i TV stanici. Što se tiče humanitarnog aspekta, plan je da se na svakom kontinentu u nekoliko dana organizuje po jedan događaj kulturne prirode, te će se svim prisutnima, mi ćemo se potruditi da to uglavnom budu stranci, prikazati koje je stanje na Kosovu i Metohiji. Pored toga postoji još jedan humanitarni aspekt akcije, a to je prikupljanje sredstava za pomoć manastiru Svetih Arhangela u Prizrenu. U okviru te akcije mi ćemo pokušati da nađemo, tako reći, kumove za učenike bogoslovije kojima će se pomagati sa po 100 eura u narednih 9 meseci. Pored toga imamo i pomoć još nekoliko porodica na Kosovu i Metohiji. Sve te aktivnosti su jedan uvod za božićnu akciju koja nosi naziv Božićni paket za svako srpsko dete na Kosovu i Metohiji. To će biti i ove godine, tako? To će biti i ovdje kod nas? Tako je, da. Međutim, ove godine će akcija biti proširena i na teritoriji cele Srbije, Republike Srpske i Crne Gore. Odnosno, u tim mestima ćemo deci koja su trenutno u bolnicama i u domovima podeliti novogodišnji božićni paketići. Ja sam imala tu čast da prisustvujem jednom i sa članovima organizacije koji su došli ovde i uručile pomoć toj porodici. Da li su oni stalno ovde, članovi koji dolaze? Pa svakako da. Humanitarna organizacija 28. jun je inače međunarodna organizacija. Znači imamo članove u celom svetu. Članovi 28. juna su na Kosovu i Metohiji barem 4 puta godišnje, tako da se trude da održe taj kontakt i sa našim ljudima ovde, da identifikuju koji su problemi na Kosovu i Metohiji kako bi kasnije planirali svoje projekte. Da li imate podršku nekih institucija iz centralne Srbije? Da, u okviru ovog projekta imamo podršku
Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. To je inače uprava koja funkcioniše pod Ministarstvom za dijasporu Republike Srbije. I kako ćete odrediti porodice koje će dobiti pomoć do pravoslavne nove godine, je li tako? Tako je, da. Koji su kriterijumi da bi neko dobio tu pomoć koja stiže? Pa kao i do sada, znači kao i do sada svaka porodica koja je pomognuta, sav taj proces je bio 100% transparentan. 28. jun, inače, kao što sam i rekao, pomaže porodice sa više članova, socijalno ugrožene porodice koje nemaju nikakva primanja, osobe i decu koje boluju od neke bolesti, također osobe i decu sa smetnjama u razvoju, tako da će vid, to jest proces selektovanja i ovog puta biti odrađen na isti način. Prisutni ste non stop na terenu, je li tako? Da, čim su ti kriterijumi takvi, a imamo mnogo porodica, što ovde, što u Sireničkoj župi, Pomoravlju, znači non stop ste na terenu, poznajete se sa situacijom? Svako, da, članovi se, kao što sam rekao, trude da identifikuju probleme, da pronađu porodice kojima je potrebna pomoć. Međutim, također na našoj Facebook, Instagram stranici dnevno nam pristigne preko 30-40 zahteva za pomoć, tako da i to je jedan način identifikovanja problema srpskog stanovništva na Kosovu. Koliko je do sada ova organizacija pomogla ovde? Mislim, centralno Kosovo i Metohija. Humanitarna organizacija 28. jun je pomogla sa preko 184 tone humanitarne, medicinske i druge pomoći u vrednosti od preko $6 miliona u zemljama Zapadnog Balkana. Najveći projekti koje je organizacija realizovala je kampanja No Kosovo in UNESCO, pomoć ugroženima tokom poplava 2014. godine. Također imamo dopremanje medicinskih aparata Kliničkom centru u Nišu, a najveći projekat koji je organizacija realizovala na Kosovu i Metohiji je bio 2012. godine kada smo Kliničkom bolničkom centru Priština Gračanica dopremili medicinsku opremu u vrednosti od preko $1,5 miliona. Da se bavite humanitarnim radom ne može svako, i to je jasno. Šta je, evo, neću da persiram, šta je tebe podstaklo da se baviš humanitarnim radom? Ja sam recimo počeo da se bavim humanitarnim radom pre 2 godine. To je bila prva akcija inače koju sam realizovao sa 28. junom. Tada sam na njihovoj internet stranici video da su tražili jednu porodicu koja je socijalno ugrožena, a da je sa teritorije Kosova i Metohije. Ja sam tada predložio porodicu Petrović, to su braća Petrović, da. Oni su svako videli taj moj predlog. Naravno, odmah su uskočili u pomoć i odmah je krenuo proces prikupljanja sredstava. Ne znam, što se mene tiče, bavljanje humanitarnim radom je jedan lep posao, human posao. Onda ste srećni, je li tako? Kada nekom učinite dobro. Svako, da. I kakvi su planovi za naredni period kada je u pitanju humanitarna organizacija 28. jun? Pa planovi su ovako veliki. Planiramo naravno da nastavimo da pomožemo srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Pored toga, u planu je, odnosno uskoro će se realizovati i to da ćemo otvoriti kancelariju 28. juna u Gračanici. Sve to sa ciljem da socijalno ugrožene porodice koje ovdje žive mogu doći lično u prostorijama 28. juna, upoznaju se na koji način naša organizacija može njima da pomogne, koji su to uslovi, da li oni ispunjavaju te uslove. Samo nastavite da se bavite ovim poslom. Ja vam želim puno sreće u daljem radu i eto, što više članova da imate ovdje. Hvala na ovom gostovanju. Hvala vam. Danas je 20. novembar. Moj gost je bio koordinator humanitarne organizacije 28. jun za Kosovo i Metohiju, Predrag Ristić. A da čujemo šta se dogodilo na današnji dan.